Sai che non ti rivesti qua. Sai che fa buccia? Ci stiamo portando che tavolo fa buccia? Giuvec. Giuvec. Giubic. Giuvec. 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 Ai je bote fino pričaj. Giuvec. Giuvec. Dž. Prvo samo dž. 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 Džuveč. Džuveč. Ništa te mi ne razumijem, treća mi. Ajde, Dragana. Džuveč. Čovječe. Dž. Džuveč. Džuveč. Srbo. Ja sam Srba. Dž. Prvo slovo je dž. Džuveč. Koje je prvo slovo? Dž. Č. Dž. Č. Dž. Ovako malo dž. Dž. Č ili č? Dž. Č. Dž. Č. Dž. Izgovaraj mu celu reč. Džuveč. Džuveč. Ne znam, brad. Džuveč. Č. Č. Dž. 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 Č. Džuveč. Džuveč. Čoveče. Dž, džuveč. Dž. Dž. Aj, ne psuj me sad. Džuveč. Dž. Pa to ima. Ručaj. Džuveč. Jedeš džuveč. Dž. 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 Dž, džuveč. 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 Ogrtač. Džura! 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 A! Čupava! Džuveč! Lokne! Džuveč! Kosa! Dž! Prvo slovo je dž! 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 Džuveč! Džuveč! Aj, jebo! Ona veli... Č, č, ti dž! Tebe isto č, č, dž! Džuveč! Prva i neveć, ti si na...